Pozivamo vas na večerašnji koncert koji organizujemo u Artbiskupu Aleksandar Livka sa početkom u 21 čas. Nastupaju dva benda iz Velike Britanije, Guess What i L'Orchestre Montlezon. To su dva veoma zanimljiva benda koje prati zanimljiv vizualni izraz. Prvi bend stvara instrumentalnu muziku sa primesama džeza i na sceni se pojavljuje u maskama, togama i turbanima. A drugi bend, L'Orchestre Montlezon, je world music kvartet koji takođe stvara instrumentalnu muziku sa povremenim horskim pevanjem i kricima. Biće vrlo interesantno, jedno neobično letnje druženje u dvorištu Art Bioskopa Livka, pa svi su dobrodošli.